Britansko ministarstvo odbrane u najnovijem saopštenju tvrdi kako Moskva nastavlja sa pokušajima zauzimanja Avdejevke u Donjetskoj oblasti. Britanci navode kako su Rusi u borbama ostvarili samo marginalni napredak, a i taj napredak je došao po cenu velikih gubitaka u oklopnim vozilima. Pretpostavljaju da su ruski gubici verovatno posljedica taktički manjkavih frontalnih napada sličnih onima u drugim nedavnim neuspelim ruskim tenkovskim napadima, kao što je bio slučaj oko grada Ugljedara. Ruski 10. tenkovski puk verovatno je izgubio veliki deo svojih tenkova dok je pokušavao da okruži Avdejevku s juga, stoji u saopštenju. Podsjetimo, neuspelom pokušaju da zauzmu grad Ugledar na istoku Ukrajine prošlog mjeseca, veruje se da su ruske snage izgubile desetine oklopnih vozila. Ruske trupe su verovatno pobegle i napustile najmanje 30 uglavnom netaknutih oklopnih vozila u incidentu nakon neuspelog napada, navelo je ministarstvo u dnevnoj proceni sukoba.